Upravni odbor Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine sastao se danas u Tuzli isključivo radi aktivnosti koje su određene osobe koje nisu legitimne da predstavljaju Savez naručile od određenih grupacija da zgradu Doma sindikata u Tuzli preusmjere, promijene i prave određene pokušaje rasprodaje, istakao je Samir Kurtović, ovlašteni predstavnik u ime predsjednika Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine i predsjednik samostalnog sindikata državnih službe i namještenika u organima državne službe, sudskoj vlasti i javnim ustanovama u Federaciji Bosne i Hercegovine. I mi smo taj projekat zaustavili i nismo dozvolili to i u suštini sigurno ćemo podnijeti određene prijave protiv osoba koje su neovlašteno dale određene saglasnosti prema određenim institucijama da pokušaju nešto napraviti od ove zgrade. Danas smo donijeli jedan od zaključaka da ćemo sigurno pokrenuti aktivnosti putem Evropske unije, putem Evropskih sindikata, ETUKA, EPSU-a, Turskih sindikata i svi drugi, da se ova zgrada adaptira, da ova zgrada bude na jednom nivou, da je Tuzla prepoznaje kao jednu od najljepših zgrada u ime Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Lokacija na kojoj se nalazi objekat Doma sindikata u Tuzli je među najatraktivnijim, istakao je Zijad Latifović, predsjednik Sindikata zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine i član Ekonomsko-socijalnog vijeća. I očito je neko imao namjeru da na mala vrata proda ovu zgradu. Mi ćemo pokrenuti sad inicijativu vezano da izvadimo, znači ono što već imamo, što već znamo, ali izvadimo novi zemljišno-knjižni izvodak, da angažujemo stručnjake koji će reći na koji način treba ovo da se renovira i ovo što je kolega Kurtović rekao, da u tom trenutku idemo na realizaciju projekta osposobljavanja ove zgrade i dovođenja ove zgrade u normalno stanje, ali da to uvijek bude zgrada sindikata, jer Tuzla je poznata kao slobodarski grad i ona mora imati ovakvu zgradu u ovom trenutku i ona neće biti sigurno prodata u besjenje kao što se do sad radile određene strukture u Savezu samostalnih sindikata koje su u besjenje prodavale sindikalnu imovinu i ostali smo bez nje. Sindikat hemije i nemetala, sindikat visokog, srednjeg i osnovnog obrazovanja imaju kancelarije u zgradi Doma sindikata u Tuzli, pojasnila je Ilvana Smajlović, predsjednica samostalnog sindikata hemije i nemetala Tuzlanskog kantona. Znači, mi svaki dan ovdje dolazimo na posao i praktično je ovo naša kuća. Kad se desilo to što se desilo, da su ljudi dovukli mašine, da počnu geobušenje, da počnu ispitivanja, mi smo zaista odmah reagovali jer nam nije bilo jasno šta se dešava i ko uopšte ima pravo da da saglasnost da se buši oko ove zgrade i rade se ispitivanje. Vi ćete sami vidjeti da je zgrada zaista u derutnom stanju i ovdje se pokušava koliko toliko da se stvore uslovi za normalan rad i bezbjedan rad uposlenika ovdje, ali na ovaj način se ne može raditi. Mi kad smo postavili pitanje ko je to, šta je to, koje uopšte dobili smo odgovor da neovlaštena osoba daje saglasnost, znači osoba koja nije upisana u Federalno ministarstvo pravde, u Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine kao ovlaštena osoba za zastupanje saveza, je dala saglasnost da se tu rade neki radovi. Priča ima i da postoji idejni projekat za novu zgradu, a nas tu jednostavno nigdje nikog nema. Znači, sindikat hemije i nemetala je jedan od osnivača Saveza samostalnih sindikata, ima tu još sindikata, tako da ne može neko krčmiti imovinu onako kako se njemu, kako njemu padne na pamet, da krčmi to za sitne novce. A evo, i mislim da smo mi pravovremeno reagovali i ljudi kad su vidjeli da je takva situacija kakva jest, oni su povukli mašine i niko neće ulaziti u to. Znači, inspekcija je reagovala i policija i taj institut koji je trebao da radi. Znači, svi su odustali i rekli da neće da ulaze u te praktično kriminogene radnje i mi smo sad to trenutno zaustavili. Kako su istakli učesnici današnje preskonferencije, organizovane nakon sjednice Upravnog odbora Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine, iz dopisa kojim je data saglasnost da se na mjestu Doma sindikata u Tuzli pokušaju izvoditi određeni radovi, a kojeg su im na uvid dali oni koji su došli da ih izvode, vidi se da ga je potpisao Selvedin Šatorović, za kojeg učesnici današnje preskonferencije tvrde da je neovlašteno odgovorno lice.